Nosilac liste za budućnost Crne Gore Milan Knežević obišao je manastir Hom i poručio da ono što je građeno 30. augusta narodnom voljom niko neće devalvirati, prenosi Borba. Manastir, čiji su zadužbinari Crnojevići, u kojem je Njegoš rukopoložen za arhimandrita, u kojem je bilo sedište Zetske mitropolije, najlepše je duhovno mesto gde čovjek treba da dobije onu energiju i snagu za sve izazove koji su pred njim. Da čuvamo sve ono što nam je Bog podario i što su nam ostavili naši preci i da budemo isključivo svoji, rekao je Knežević. Knežević je rekao da se ni po koju cenu neće dozvoliti da ono što je građeno narodnom voljom 30. augusta neko sa strane, kako je istakao, neke ambasade i neki međunarodni faktori pokušaju devalvirati i predstaviti narodnom voljom ono što je u njihovim glavama. Jer možda smo mali brojem i teritorijom, ali smo jaki duhom i verom da se nikom na ovom zemaljskom šaru ne bi pomerili, poručio je Knežević. Funkcioner nove srpske demokratije Slaven Radonović u razgovoru za našu televiziju istakao je da o tome ko će činiti buduću vladu u Crnoj Gori treba pre svega da odlučuju građani. On kaže da je, iako sa pojedinih zapadnih adresa postoji mešanje u političke procese u Crnoj Gori, uveren da bez koalicije za budućnost Crne Gore nema stabilne vlade. Mi se pouzdamo u naše građane, tako je uvek i bilo. Ovo je njihova država i oni treba da odlučuju, a ne razni treći sekretari ambasada ili, nije bitno, ako treba, i premijeri tuđih država. Oni imaju svoje države i neka se bave politikom u svojim državama i neka, naravno, zastupaju svoje interese i u Crnoj Gori, ali s druge strane moramo tražiti od političara da se bave interesima naših građana, a šta su ti interesi se određuje na izborima, poručio je Radonović. Državna izborna komisija potvrdila je 15. liste za parlamentarne izbore 11. juna, prenosi portal Radio Televizije Crna Gora. Rok za predaju lista istekao je 16. maja u ponoć i ukupno je predato 17 lista. Umeđu vremenu, DIK je odbio dve liste, Grupu građana La Casa de Papel i Crnogorsku građansku akciju, piše portal Radio Televizije Crna Gora. Odluku o raspisivanju prevremenih parlamentarnih izbora za 11. jun doneo je bivši predsjednik Crne Gore Milo Đukanović 17. marta, dva dana pre prvog kruga predsjedničkih izbora, a dan ranije doneo je i ukaz o raspuštanju Skupštine Crne Gore. Crna Gora je u martu i početkom aprila ove godine imala dva kruga predsjedničkih izbora, kada je za novog predsjednika Crne Gore izabran Jakov Milatović. Osnovna škola Vladislav Ribnikar na Vračaru, u kojoj je 3. maja učenik ubio 9 đaka i čuvara, nastavlja sutra da radi po programu bez ocenjivanja i ispitivanja đaka, rekao je predsjednik Saveta roditelja Igor Đorđević. Đorđević je rekao da deca koja ne mogu da dolaze u školu neće morati to da čine, kao i da će odgovarati samo ona koja žele. U specijalnom sudu u Hagu danas će biti nastavljeno suđenje bivšim vođama terorističke tzv. OVK Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju, Jakupu Krasniću i Redžepu Selimiju. Ovo je nastavak svedočenja koje je izneseno prošle sedmice, delom na zatvorenoj, a delom na otvorenoj sednici. Sudsko veće izrazilo je zabrinutost što su gotovo svi dosadašnji dokazi o ovom sudskom predmetu izvedeni na zatvorenim sednicama i podsjetilo da je u javnom interesu da se ovaj proces, koliko je to moguće, vodi javno. Tači, Veselji, Selimi i Krasnići optuženi su za ratne zločine i zločine protiv čovečnosti, ubistva, progon na političkoj i etničkoj osnovi, nezakonito hapšenje i pritvaranje i druge nehumane postupke. Krivična dela kvalifikovana su u 6 tačaka kao zločini protiv čovečnosti, a u 4 tačke kao ratni zločini. Suđenje je počelo 3. aprila, a Tači, Veselji, Selimi i Krasnići nalaze se u pritvoru u Hagu od oktobra 2020. godine. Grčki premijer Kirijakos Mitsotakis proglasio je pobedu na današnjim parlamentarnim izborima, rekavši da ima mandat da formira jaku samostalnu vladu. Preliminarni rezultati ukazuju da je Mitsotakisova konzervativna partija Nova demokratija dobila najviše glasova, ali da nema većinu potrebnu za samostalno formiranje vlade. AP navodi da je na osnovu više od 60% prebrojenih glasova Nova demokratija prva sa oko 40% glasova, a Siriza bivšeg premijera Aleksisa Ciprasa na oko 20%. Međutim, prema novim izbornim pravilima, baziranim na principima proporcije, da bi stranka samostalno formirala vlast, mora da ima oko 46% glasova, a ako ne formira koaliciona vlada, naredni izbori bi mogli da se održe krajem juna ili početkom jula.